bio je tim entuzijasta koji su sjeli i počeli onaj, pričati o tome kako niko ne pravi monitoring države. I imali smo ovu reformsku agendu kao dobar onaj mamac da negdje s nečim krenemo i onda smo počeli da prikupljamo podatke gledajući oblasti agende, uzimali smo ovaj, različite podatke koji bi nam mogli pomoći i počeli praviti indikatore. I kad smo onda to sve složili, shvatili smo u stvari da to više nije monitoring reformske agende, nego da je to jedan veliki pregled čitavog stanja u društvu i čitave nacije i onda smo odlučili da onaj, uzmemo ime stanje nacije. Stanje nacije je vrlo obuhvatan monitoring izvještaj o provedbi efektivnosti reformske agende za Bosnu i Hercegovinu za period 2015-2018. Ovaj izvještaj je vrlo unikatan proizvod i niti CC, niti bilo ko prije nas nije se uhvatio koštac sa ovako velikim brojem indikatora koji mjere stanje u jednom društvu. Međutim, da bi to objasnio, moram prvo objasniti malo kontekst reformske agende. Dakle, reformska agenda je u stvari jedan obuhvatan paket mjera vladinih politika koje trebaju da se provedu u naredne 4 godine kako bi se konačno deblokirao vrlo skroman ekonomski rast i razvoj Bosni i Hercegovini, kako bi se dovršile neke reforme koje traju već deceniju ili više, recimo reforma javne uprave, reforma obrazovanja, reforma zdravstva. Dakle, naš izvještaj otprilike pokušava pratiti reformsku agendu u svim njenim oblastima u 6 poglavlja reformske agende. 6 poglavlja reformske agende su sljedeća: poslovna klima i konkurentnost, tržište rada, socijalna politika, reforma penzionog sistema, reforma javne uprave, javne financije i vladavina prava, odnosno dobro upravljanje. Dakle, u tih 6 oblasti reformske agende u svakoj od njih ima najmanje 5 do 10 nekih važnijih mjera, a onda su vlade, entiteta i države, pa ponegdje čak i kantona, donijeli takozvane akcijone planove. Akcijone planove sad to razrađuju u nivo detalja. Iz ovog izvještaja se može vidjeti da je generalno u Bosni i Hercegovini stagnacija. Zadnjih 5-6 godina se ništa značajno nije desilo. Što se ekonomskih indikatora tiče, oni prikazuju da je situacija manje više ista 2015. i kakva je bila i 2010. I zato smo i uzeli reformsku agendu da vidimo da li će ona biti taj neki katalizator promjena ili ne. Dakle, reformska agenda se tiče gotovo sve jednog čovjeka u Bosni i Hercegovini na ovaj ili na onaj način. Zato je to stanje nacije. I šta su stvari rezultati, šta su ishodi iz ovog našeg izvještaja? Pronašli smo naravno nekoliko pozitivnih pokazatelja. Neminovno je da, recimo, raste BDP, što je vrlo važan makroekonomski indikator. Dakle, rast BDP-a u Bosni i Hercegovini u prošloj godini približio se stopi od 3%, što nije zabilježeno unazad 6 ili 7 godina. To je najčešće dokaz oporavka ekonomije, međutim, to nizbliza nije dovoljno za neki veliki ekonomski zamah. Po postojećim indikatorima i podacima kojima mi raspolažemo, trenutna situacija nije ništa drugačija nego kakva je bila prije 5 godina. To znači da i dalje imamo visoki broj ljudi koji su bez posla, da je teško doći do posla isto kako je bilo i prije 5 godina, tako i danas, da institucije i pravni okvir ne radi kako treba zbog nedostatka resursa, znanja, alata. Reforma socijalnog sistema također nije došla na dnevni red, a tu su gubici ogromni. Dakle, ogromni financijski izdaci su iz budžeta za socijalna davanja, ali najveći problem tih socijalnih davanja je što ona najmanje dolazi onima kojima najviše treba. Dakle, najveći broj korisnika u stvari jesu korisnici po takozvanom ratnom pravu, a ne oni koji su zaista u stanju socijalne potrebe. A to je definicija socijalne pomoći, da država daje onima koji ne mogu vlastitim radom osigurati sebi egzistenciju. Reformska agenda ima najmanje mjera koje se vežu za socijalnu politiku u ovom društvu. Konkretno što se tiče penzionog sistema, ukoliko ne bude došlo do nekih značajnih promjena u načinu kako radi penzioni sistem će doći do jednog kolapsa. Tako da, u stvari, ljudi koji danas rade, oni plaćaju penzije ovima koji su danas penzioneri, a ne da ja kao radnik, da ja sebi obezbjeđujem penziju za budućnost. Dakle, ovo su neke oblasti gdje se nije uradilo mnogo, ali ono što bi istaknuo jeste vladavina zakona, vladavina prava.
Mi smo istražujući stanje u toj oblasti dobili podatke recimo od Visokog sudskog tužilačkog vijeća i tamo se dođe do frapantnih pokazatelja da recimo 35.000 podignutih optužnica za 2 godine u svim sudovima u Bosni i Hercegovini, tek 2% od njih se odnosi na korupciju i organizirani, odnosno privredni kriminal. Poređenja radi, skandinavskim zemljama ima više optužnica za korupciju ili privredni kriminal. To ili znači da je tamo više korupcije i kriminala, da smo mi bolja zemlja, ili da se ovdje nešto nenormalno dešava u sudovima i tužilaštvima, da se oni iz nekog razloga ne bave u proporcionalnom obimu ovim najtežim oblicima kriminala. Prioritet, svih prioriteta u stvari jeste vladavina zakona, uspjeh u tom segmentu reformske agende, ali slučajno ili ne, vladavina zakona je 6 od 6 oblasti reformske agende. Najveći progres u realizaciji reformske agende napravljen je u oblasti poslovne klime i tržišta rada. Slučajno ili ne, upravo su to te oblasti, one koje Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond smatraju svojim prioritetom da bi dali kredite vladama. Dakle, da rezimiram, vladi sada predstoji da zaista krene u strukturalne reforme, a one podrazumijevaju reforme poreskog sistema, posebno opterećenja na rad i opterećenja generalno privrede. Treba se okrenuti ka značajnim strukturalnim reformama u socijalnom sektoru kako bi socijalna davanja bila bolje targetirana, odnosno kako bi socijalna davanja dolazila do onih kojima to zaista treba. Treće, reforma zdravstvenog sistema je na periferiji interesovanja reformske agende, a cijena zdravstvenog sistema na godišnjem nivou je ogromna. 1 do 2 milijarde maraka se godišnje troši na zdravstvo, a vrlo malo ljudi je zadovoljno tim zdravstvenim sistemom i on svakim danom postaje sve porozniji. Dakle, tu se mora uraditi mnogo. Reforma obrazovanja, o kojoj sam prethodno govorio, također mora biti prioritet, jer vi ne možete očekivati stabilizaciju na tržištu rada, ne možete očekivati više i kvalitetnije radne snage bez da reformirate obrazovni sistem koji u ovom trenutku stvari samo proizvodi armiju nezaposlenih, on proizvodi brojeve za biroje za zapošljavanje. I posljednje, mada to smatram prioritetnim, vlada mora značajno poraditi na nezavisnosti pravosuđa i na podizanju efikasnosti pravosudnog sistema u smislu da se on efektno, brzo i na temelju zakona obračunava sa svim nezakonitim radnjama, bez obzira od koga se one vršile, i da borba protiv korupcije, organiziranog kriminala, prirodnog kriminala postanu prioritet svih prioriteta. Dakle, u izobilju toga što vlada može uraditi, reformska agenda je odličan paket, akcioni planovi su potpuno koherentni, mi ih u potpunosti podržavamo, ali to nije dovoljno. Neke od strukturalnih reformi se još uvijek nisu ni počeli odvijati, a bez tih reformi neće biti uspjeha ni na ekonomskom ni na socijalnom planu.